koje su mogućnosti uključivanja stranih radnika u svakodnevni život lokalne zajednice, što je bruto, a što neto dohodak, kako izraditi hotel za kupce, kako komunicirati s LGBT plus osobama. Odgovore na ova i druga pitanja dobili su učenici 33 osnovne i 14 srednjih škola s područja Varaždinske županije, provodeći u praksi projekte građanskog odgoja i obrazovanja. Pa još tijekom prošle godine, odnosno početkom školske godine, na jednom kolegiju svih ravnatelja osnovnih i srednjih škola promišljali smo o temi građanskog odgoja i došli do zaključka da bi na ovaj način, ovim pristupom koji je za sad jedinstven u Hrvatskoj, bilo najbolje motivirati učenike da sami promišljaju o potrebama svoje zajednice, svog mjesta, svoje škole. Na taj način mi smo u ovu akciju uključili 47 osnovnih i srednjih škola, za što je županija izdvojila pola milijuna kuna. Smatram da upravo inicijativa od učenika da promišljaju o svom kraju, svojoj školi, sredini u kojoj žive, da uočavaju prednosti, nedostatke, mogućnosti tog kraja, da je iznjedrila dobra rješenja, a to smo mogli danas vidjeti ovdje upravo na promociji tih njihovih radova, a isto tako ono o čemu oni promišljaju. O najboljim školskim projektima odlučivalo je četveročlano povjerenstvo koje je dodijelilo 5 jednakovrijednih nagrada od po 10.000 kuna. Među osnovnim školama nagrade su dobile Osnovna škola u Bisagu za projekt Financije razumijem, pametno kupujem, Osnovna škola Petar Zrinski iz Jalžabeta za projekt Naš zeleni otisak i Osnovna škola Tužno gdje je opremljena kuhinja u kojoj je provedena izvannastavna aktivnost domaćinstva u sklopu projekta Održivo a domaće. U sklopu ovog projekta radili smo sve one zapravo domaće aktivnosti, ako to možemo tako reći, koje inače radimo doma. Učili smo djecu od nekakvih najjednostavnijih stvari, od postavljanja stola do izrade nekakvih jednostavnih jela i sve smo to komponirali sa nekakvim održivim razvojem, znači kroz godinu smo kombinirali održive nekakve namirnice. I na kraju je se to lijepo zaokružilo u jednu lijepu priču. Među srednjim školama nagrađene su Srednja škola Ivanec za projekt Multikulturna integracija i Glazbena škola u Varaždinu za projekt Ne stigmatiziraj, ne diskriminiraj. U principu radi se o tome da je kolegica Marina Sokol, koja je izradila nacrt samog ovog programa, zaključila da su prava seksualnih manjina, odnosno seksualni odgoj naših učenika na vrlo niskoj razini, ne samo naših učenika, općenito u Republici Hrvatskoj. Oni izazivaju diskriminaciju, oni izazivaju određeno nazadnjaštvo u društvu i kroz čitav niz radionica i sa učenicima i sa roditeljima, sa nastavnicima je odrađena i terminologija LGBT zajednice i ja mislim da smo na ovaj način pokazali kako možemo hrvatsko društvo otvarati i kako, kao što i seksualne manjine su članovi našeg društva, vrlo ugledni i mislimo da oni moraju imati jednaki stav kao i svi ostali građani ovog našeg društva. Gotovo polovica projekata odnosi se na ekologiju i uređenje okoliša i školskog prostora. Slijede projekti iz područja civilnog društva, očuvanja kulturne i tradicijske baštine, potom projekti kojima se promiče zdravlje, oni koji se bave digitalnom tehnologijom i medijima, te projekti za unapređenje financijske pismenosti. Kako je ovo prva godina provedbe ovakvog projekta, mi smo ugodno iznenađeni zapravo količinom dobrih ideja koje klinci imaju, što opet samo dodatno potvrđuje da su nam zapravo djeca i mladi one nepresušni izvor i inspiracije, ali i dobrih ideja s kojima možemo razvijati bolje društvo. Vidi se mala razlika između pristupa projektima od strane srednjoškolaca i osnovnoškolaca, ali kad se sve skupa zajedno pogleda, to su ideje koje su došle od samih mladih, od učenika srednjih i osnovnih škola i kao takvi su jako važni i relevantni jer zapravo ocrtavaju upravo ono što klinci danas žele. A građanski odgoj zapravo treba biti usmjeren na to da mi odgajamo buduće aktivne građane, ali istovremeno osluškujemo njihove probleme, potrebe, ali i aspiracije kako oni vide bolje društvo današnjice. Upravo pomoću projekata građanskog odgoja županija želi aktivno uključiti učenike u rad škola i školske zajednice, pripremiti ih za život u današnjem svijetu te ih osposobiti za sudjelovanje u javnom životu. Ono što o čemu drugi pričaju, mi to radimo. I to radimo na jedan originalni način, znači nema kopiranja, nema uvoza nekih projekata i jednostavno to tako mora biti jer obrazovni sustav Varaždinske županije ima dovoljno snage da osmisli i da realizira projekt.
47 projekata, manje od godinu dana. Ja osobno smatram da je to jedan prekrasan uspjeh kojeg treba nastaviti. Sudjelovanje u projektima vezanima uz građanski odgoj i obrazovanje učenicima pomaže razviti se u cjelovite osobe, spremne donositi odluke u današnjem društvu punom izazova.